Dekan Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Marko Đogo izrazio je nadu da će od 1. oktobra naredne godine biti upisani prvi studenti na studijski program turizma i hotelijerstva u Višegradu. Đogo je naveo da svemu prethodi izrada adekvatnog elaborata, a da dosadašnji ulazni parametri daju razlog za optimizam. Evo, nova zakonska rješenja su omogućila uvođenje takozvanih kratkih studijskih programa. Mislim da će prvi takav studijski program na Univerzitetu Istočnom Sarajevu biti onaj koji ćemo otvoriti ovdje. Nadamo se da ćemo od 1. oktobra sljedeće godine imati prve upisane studente. Naravno, tome prethodi izrada adekvatnog elaborata. Međutim, ovi ulazni parametri koje smo do sad vidjeli zaista daju razlog za optimizam i mislimo da je ovo jedan grad koji je centar jedne turističke regije i da one standarde koje je postavilo ministarstvo, dakle o minimalnom broju upisanih studenata, možemo sa visokom sigurnošću reći da ćemo ispuniti i da će biti ekonomska opravdanost otvaranja ovog studijskog programa. Predstavnik državnog kapitala u Andrić gradu Nedeljko Elek čestitao je Višegrađanima što je Višegrad postao univerzitetski grad, istakavši da Višegrad to i zaslužuje. Putem Univerziteta Istočno Sarajevo mi povezujemo Višegrad sa Istočnim Sarajevom. Onaj ko najviše razumije potrebe ljudi i građana, to je Vlada Republike Srpske i za vrijeme predsjednika vlade gospodina Viškovića uloženo je 150 miliona maraka u Jahornu, 52 miliona u igrište, sada 20 miliona u Andrić grad, ogromna sredstva u putnu infrastrukturu. Ovu regiju povezujemo sa Srbijom i nama je cilj da povežemo jednu regiju Jahorina, Višegrad, Andrić grad i Zlatibor i Mećavnik. Zato sve to ne možemo da uradimo ako nemamo kadrove, ako nemamo školovane ljude. Zato je ova ideja da ovdje u centru ove turističke regije Bisara i Republike Srpske i Srbije napravimo fakultet za turizam, da se ljudi ovdje školuju, da ostaju u Republici Srpskoj. Drago mi je da je premijer dao podršku. Ovdje će ljudi imati i mogućnost prakse. Čim izađu iz ovog amfiteatra, oni će da imaju komunikaciju sa studentima, moći će i da rade, predavaće i najbolji profesori sa oba univerziteta i mislim da je ovo zaista jedan veliki dan, ne samo za Višegrad, nego za cijelu ovu regiju, od Čačka, Užica, Zlatibora. Svi ti gradovi u Srbiji su naslonjeni na turizam, s ove naše regije, Rogatica, Foča, Pale, svi su naslonjeni na Jahorinu i najprirodnije mjesto da razvijamo fakultet za turizam je upravo ovdje Višegrad. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević ocijenio je da potpisivanje sporazuma kojim je predviđeno otvaranje studijskog programa turizma i hotelijerstva u Višegradu ima istorijsku vrijednost, jer će Višegrad dobiti svoj fakultet i za godinu dana imati prve studente. Đurević je istakao da je zahvalan prije svega Vladi Republike Srpske i premijeru Radovanu Viškoviću, Olimpijskom centru Jahorina, Univerzitetu Istočno Sarajevo i svima koji su prepoznali potrebu da i Višegrad dobije svoj fakultet. Predstavnik Andrić grada u Skupštini opštine Višegrad Brane Smiljić rekao je da su napokon stvoreni uslovi da u Višegradu bude otvoreno odjeljenje ekonomskog fakulteta koje je vezano za turizam Višegrada. Kao što je poznato, Višegrad ima sve predispozicije za razvoj turizma. Ovo je prilika da svi mladi koji su iz Višegrada ostanu u Višegradu, da ovdje steknu visokoškolsko obrazovanje i nadam se da će se pored ove ustanove otvoriti još jedan fakultet, tako da će Višegrad im prerasti u jedan univerzitetski centar. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je danas nakon potpisivanja sporazuma o saradnji kojim je predviđeno otvaranje studijskog programa turizma i hotelijerstva u Višegradu da će vlada Srpske podržati ovu inicijativu i da treba prvo da ljudi sa ekonomskog fakulteta urade elaborat kako bi se preduzimali sljedeći koraci. Višegrad sve više postaje mjesto dolaska, turističko mjesto, mjesto posjeta i bar u ovom dijelu stare Hercegovine, u suštini i Hercegovine, kad uzmete Trebinje, onda je Višegrad sigurno na drugom mjestu po broju turista koji u toku godine posjete ove prostore. I tim ljudima treba svake godine nuditi nove sadržaje, nove stvari. Da biste to mogli raditi, morate imati ljude koji to znaju da rade. Da bi imali ljude koji znaju da rade, morate da oškolujete te ljude i zato zahvalnost za ovu inicijativu i Olimpijskom centru i Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu i ovo je samo potvrda da Univerzitet u Istočnom Sarajevu
koji je dislociran u 17 opština i gradova širom Republike Srpske, evo sad hoće i u 18. Mnoga naša mjesta u Republici Srpskoj, mnoge opštine su na neki način posle otvaranja određenih fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu na neki način došli do značajnog razvoja u odnosu na neki prethodni period. U svakom slučaju vlada će skupa sa i Andrić gradom i Olimpijskim centrom da i sa ekonomskim fakultetom ovo pratiti u narednim danima, narednim mjesecima i donosit ćemo potrebne odluke. Predstavnici Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Andrić grada potpisali su sporazum o saradnji kojim je predviđeno otvaranje studijskog programa turizma i hotelijerstva u Višegradu. Novi studijski program u Višegradu trebalo bi da prve studente upiše od 1. oktobra naredne godine.